Gdje je Mesec? Gdje je Mesec? Gdje je Mesec? Motor. Ne, idemo kod mame. Gdje su djeca? Bati seka, vidi gdje su bati seka. Brzo. Brzo, a? Če daš mami ruku? Ajde. Kolja. Polako, samo gledaj ispred sebe i polako, nemoj da trčiš. Ključ, jeste. Nisu to naš kol, nemoj da Ne, dođi. Ajmo kod mame. Polako sam. Daj rukicu, bravo. Kolja. Vidio. Nema brzo. Kolja. Hvala, nisi naša, to je tako. To je glavna fora. Ključ, aha, nemoj zaključano, dođi. Ne. Ne. Dođi. Ne, Ksenija. Zaključano kakano, ajde idemo, deca. Vidi deca da su, Ksenija. Vidi. Pazi kola. Kola. Polako. Pazi. Polako. Pauza, stoji, sad kad čovjek i prolaze ne sme mu beba kad prolazi. Hoće on da se igra, ajde daj da baci loptu. Daj, vidi kako hoće. Ajde, Baci, ajde baci. Baci, daj Seki loptu. Nije šta. Aj baci. Baci. Pa Tamara ne približava. Bravo. Ajmo, idemo. Daj, ne. Pazi kola. Kola. Kolja. Brzo, kola. Brzo, beži. Brzo. Ajmo, idemo. Ajmo. Mesec, jes. Ne. Ajmo. Idemo, hvala. I mimo. Daj mi kola. Ma šta dole? To video. Aha. Mesec. Evo ovdje lopta. Jebo najviše. Ostala je kod bate, to je batina lopta. Ne, možeš to da uzmeš, to nije tvoja lopta. Daj. Ovo ne možeš. Ovo je... Možeš. Da preknemo? Možeš.